U Prijedoru veliki odziv na javni poziv nezaposlenima za program osposobljavanja na CNC mašinama za obradu metala i za zavarivače. 60 nezaposlenih konkurisalo je za pohađanje besplatne obuke za ova zanimanja. U okviru projekta mjere podrške za zapošljavanje. Cilj je prekvalifikacija u skladu sa aktuelnom potražnjom na tržištu rada i smanjenje broja nezaposlenih. Besplatnu obuku u cilju stručne prekvalifikacije za operatere na CNC mašinama za obradu metala i zavarivača MIG-MAG postupkom proći će po 15 nezaposlenih kandidata iz Prijedora. Među prijavljenima za obuku je i nezaposleni prijedorčanin Predrag Marić. Završio je mašinsku školu. Posle završetka škole malo sam radio u struci, u firmi koja sam radio zatvorila se, radio sam neke druge poslove. Međutim, sad ovo je šansa, hajmo reći, da se vrati bukvalno svom zanimanju, svojoj struci. Trenutno imamo prijavljenih 40 polaznika za CNC operatere i nekih 15 prijavljenih za zavarivače. Šta će biti presudno kada ih budete birali? Presudno će biti nivo srednje škole, odnosno nivo obrazovanja koji su do sada stekli. Obuka traje 240 školskih časova. Biće organizovana u mašinskoj školi, ali i u prijedorskim preduzećima. Uslovi imamo, ventilaciju imamo, opremu kompletnu imamo. Zapošljavaju se odlično, potražnja je velika. Očekujemo da će i tokom same realizacije praktične nastave, da će se u tu praktičnu nastavu uključiti dio preduzeća, što je samim tim već neka mala dobra osnova da kao rezultat te cijele priče imamo i na kraju zapošljavanje. Cilj je prekvalifikacija u skladu sa aktuelnom potražnjom na tržištu rada i umanjenje broja nezaposlenih. Zajedno sa agencijom Preda pokrenuli smo realizaciju ovog projekta, obezbijedili smo u budžetu 35.000 konvertibilnih maraka, znači obuka će biti besplatna za sve polaznike i ono što smo pronašli koja su to zanimanja od interesa za lokalnu privredu. Projekat realizuje Prijedorska agencija za ekonomski razvoj grada uz podršku grada Prijedora.